U cilju stvaranja boljih uslova za kretanje građana, ali i turista koji dolaze u naš grad, grad Visoko je proveo postupak javne nabavke za asfaltiranje puta na lokalitetu Ravne. Izabran je izvođač radova JK Gradnja d.o. Visoko, a vrijednost potpisanog ugovora je 75.464 konvertibilne marke. Sredstva je osigurala vlada Zeničko-Dobojskog kantona programom ulaganja prema drugim nivoima vlasti iz oblasti cestovne infrastrukture. Ovim projektom je u potpunosti asfaltirana saobraćajnica do centralnog dijela naselja Ravne, što će olakšati pristup velikom parkingu, ali i nastavak putovanja prema ostalim naseljima. Prema informacijama iz gradske uprave, u narednom periodu očekuje se raspisivanje tendera i izbor izvođača radova za asfaltiranje i uređenje velikog parkinga.